Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova danas su odredili meru zadržavanja do 48 časova 29-godišnjaku iz Vrbasa zbog osnovane sumnje da je izvršio krivično delo ubistvo. On se sumnjiči da je oko 11 časova u Vrbasu zadao više uboda nožem 53-godišnjaku iz Savinog sela, nanevši mu povrede, od kojih je preminuo u bolnici u Vrbasu, saopšteno je iz policije. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu u zakonskom roku biti doveden na saslušanje sudiji za prethodni postupak Višeg suda u Somboru.